U toku septembra počeće sa radom Centar za inovativno preduzetništvo mladih, čime će biti završena prva faza projekta Naučno-tehnološkog parka u Nišu. Očekujemo da se to realizuje u najkraćem roku i ideja funkcionisanja čitavog Naučno-tehnološkog parka jeste da prvi korak, prva faza u razvoju neke ideje, neke nove firme bude Centar za inovativno preduzetništvo mladih, da iza toga neki koji su vezani pre svega za istraživanje i razvoj budu u drugoj fazi, odnosno toj lameli, a oni koji su spremni da rade sami na razvoju i proizvodnji gotovih proizvoda budu u naučno-tehnološkom parku. Ranđelović je izrazio nadu da će se krenuti sa izgradnjom zgrade naučno-tehnološkog parka kada bude počeo da radi Centar za inovativno preduzetništvo mladih. On ističe da je javni poziv za timove mladih stručnjaka u toku. Što se tiče konkretno poziva za studentski kreativni centar, odnosno Centar za inovativno preduzetništvo mladih, kao prve faze naučno-tehnološkog parka, radi se o ideji i konceptu praktično kod koga će stalno biti otvoren poziv za zainteresovane timove mladih stručnjaka sa kvalitetnim idejama. Javni poziv za timove mladih stručnjaka raspisala je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i projekte i Ekonomski fakultet u Nišu. Druga faza projekta Naučno-tehnološkog parka je izgradnja lamele, dok treća faza predstavlja izgradnju zgrade ovog Naučno-tehnološkog parka.